Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač izjavio je za Srnu da je lažna informacija koju je plasirao jedan poznati sarajevski novinar o Igoru Dodiku, sinu predsjednika Republike, te da je riječ o sračunatoj akciji sa najgorim scenarijom koji može da izazove nesagledive posljedice za tu porodicu. Na pitanje da prokomentariše objavu na Facebook stranici novinara Senada Hadžifejzovića, u kojoj je između ostalog navedeno da je sin predsjednika Srpske Igor Dodik uhapšen u jednom lokalu zbog korišćenja narkotika i da je proveo pola sata u policiji, te da je pušten nakon telefonskog poziva njegovog oca Milorada Dodika, Lukač je rekao da je ta informacija potpuno lažna. Igor Dodik nikada nije bio priveden u policijsku upravu Banja Luka, niti u bilo koju drugu policijsku upravu u Republici Srpskoj, a nije nam poznato ni bilo gdje u okruženju. Igor Dodik ima lično obezbeđenje kao i svi ostali članovi porodice predsjednika, samim tim nije mogao ni zabunom bilo kakvom da bude priveden, da se nakon toga utvrđe njegov identitet, jer policajci koji se nalaze u njegovom obezbeđenju svakako bi se legitimisali i utvrdili njegov identitet na licu mjesta ako već nekom to nije bilo poznato.